Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavličević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Cene proizvoda u sektoru poljoprivrede i ribarstva u julu 2022. godine u odnosu na isti mesec 2021. povećane su u Srbiji za 45,1%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Posmatrano po glavnim grupama proizvoda u odnosu na isti mesec prethodne godine, najveći uticaj na rast cena zabeležen je u grupama žita 62,8%, stoka i živina 48,5% i voće 28,3%. U julu ove godine u odnosu na isti mesec prošle godine najviše je poskupeo krompir 101,3%, zatim riba 79,8%, pšenica 68,1%, svinje 63,1%. Prosečne cene proizvođača proizvoda poljoprivrede i ribarstva računaju se na osnovu količina i vrednosti otkupljenih i prodatih proizvoda dobijenih iz statistike prometa i statistike poljoprivrede. Institut za povrtarstvo iz Smederevske Palanke u saradnji sa Upravom za agrarna plaćanja, Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede učestvuje u realizaciji projekta Rana proizvodnja rasada povrća u uslovima nedostatka prirodne svetlosti korišćenjem tehnologije veštačkog osvetljenja. Na temu studija i istraživanja sa ciljem unapređenja i podizanja znanja poljoprivrednih proizvođača u oblasti bezbednih i konkurentnih poljoprivrednih proizvoda i ekonomičnosti poljoprivredne delatnosti. O postignutim rezultatima biće upoznati savetodavci poljoprivrednih stručnih i savetodavnih službi, kao i zainteresovani poljoprivredni proizvođači na predavanju koje će biti održano u prostorijama instituta u Smederevskoj Palanci u četvrtak 15. septembra u 11 časova. U Kruševcu se u subotu 24. septembra 14. put održava poljoprivredni sajam sa pratećom 21. regionalnom izložbom goveda, ovaca i koza. Ovo je jedan od najznačajnijih poljoprivrednih sajmova u centralnoj Srbiji, koji svake godine privuče veliki broj posetilaca i izlagača. Sajam okuplja najveće proizvođače stočne hrane, sredstava za zaštitu i prihranu bilja, semenske robe, baštenske opreme, alate, poljoprivredne mehanizacije, a predstavit će se i osiguravajuće kuće i banke. U okviru sajma na prostoru Kvantaške pijace održat će se 21. regionalna izložba goveda, ovaca i koza, kao i poljoprivrednih proizvoda i domaće radinosti, rukotvorina, ukrasnog bilja, meda, vina i rakije. Festival sira i kačkavalja po peti put biće održan u subotu 17. septembra od 12 časova u dvorištu Pirotskog istorijskog arhiva u Pirotu. Organizatori festivala su grad Pirot, turistička organizacija grada Pirota i mlekarska škola. Najavljeno je oko 20 izlagača, a među učesnicima su prijavljene i vinarije i destilerije. Izlagači iz Pirota i okoline, ali i iz cele Srbije i regiona, imaće priliku da predstave svoje proizvode. Posetioci će pored pirotskog sira i kačkavalja moći da probaju i kupe i vino i rakiju. Inače, pirotski kačkavalj je jedan od retkih proizvoda sa juga Srbije koji je zaštićen geografskom oznakom. Čuvena Mrčajevska kupusijada ove godine održaće se od 16. do 17. septembra, najavljuju organizatori iz turističke organizacije Čačak. Od 2003. godine selo Mrčajevci je poznato po ovoj posećenoj manifestaciji. Takmičenje u kuvanju kupusa u zemljanom loncu odvija se u nekoliko kategorija, a najuspešniji dobijaju zlatni, srebrni i bronzani lonac. U kulturno-zabavnom programu učestvuje preko 1200 učesnika kulturno-umetničkih društava i estradnih izvođača. Kako navode iz turističke organizacije Čačak, u pratećem delu programa biće održane i prodajne izložbe tradicionalnih proizvoda i stručna savjetovanja na temu poljoprivredne proizvodnje i plasmana proizvoda.
Poljoprivreda današnjice traži mlade ljude i nove ideje. Budi jedan od njih. Odsek za poljoprivredno-prehrambene studije u Prokuplju. Niš zaslužuje sajam automobila. Automoto Fest Niš 2022. od 23. do 25. septembra u Hali Čair. Organizator City Grupa. Pokrovitelj Grad Niš. Novi zakon omogućava privremenu prijavu sezonskih radnika i radnica u poljoprivredi, čime stičete pravo na zdravstveno osiguranje tokom rada i penzijsko i invalidsko osiguranje za svaki dan proveden na sezonskim poslovima. Također, ne gubite ostala prava kao nezaposleno lice, niti gubite ranije stečena prava na novčanu socijalnu pomoć. Poljoprivreda današnjice traži mlade ljude i nove ideje. Budi jedan od njih. Odsek za poljoprivredno-prehrambene studije u Prokuplju. Novi zakon omogućava privremenu prijavu sezonskih radnika i radnica u poljoprivredi, čime stičete pravo na zdravstveno osiguranje tokom rada i penzijsko i invalidsko osiguranje za svaki dan proveden na sezonskim poslovima. Također, ne gubite ostala prava kao nezaposleno lice, niti gubite ranije stečena prava na novčanu socijalnu pomoć. Niš zaslužuje sajam automobila. Automoto Fest Niš 2022. od 23. do 25. septembra u Hali Čair. Organizator City Grupa. Pokrovitelj Grad Niš. Novi zakon omogućava privremenu prijavu sezonskih radnika i radnica u poljoprivredi, čime stičete pravo na zdravstveno osiguranje tokom rada i penzijsko i invalidsko osiguranje za svaki dan proveden na sezonskim poslovima. Također, ne gubite ostala prava kao nezaposleno lice, niti gubite ranije stečena prava na novčanu socijalnu pomoć. Poljoprivreda današnjice traži mlade ljude i nove ideje. Budi jedan od njih. Odsek za poljoprivredno-prehrambene studije u Prokuplju. Na 56. Međunarodnom resavskom sajmu poljoprivrede potpisan je ugovor između opštine Svilajnac i kompanije Master Frigo, koja ima u planu izgradnju nove mlekare u Svilajncu, otkupnog centra i otvaranje 30 novih radnih mesta. Ugovor su potpisali Predrag Milanović, predsjednik opštine Svilajnac, i Radoje Cvetić, direktor kompanije Master Frigo. Potpisali smo danas da izgradimo mlekaru u Svilajncu, koja će da prerađuje 30.000 litara dnevno mleka i pravit će, ja se nadam, najbolji sir u Srbiji, ali ne samo sir. S druge strane, opština Svilajnac se obavezala da u naredne 3 godine finansira stočare sa po 1.000 evra po novo nabavljenoj junici. Na taj način hoćemo da povećamo stočni fond i hoćemo da podržimo sve poljoprivrednike koji, ja mislim, imaju najbolje mleko u Srbiji. I mislim da je možda ovo projekat i program koji treba da podrži druge opštine, a i vlada Srbije treba da se uključi ovako jednu stvar. Malo pre smo razgovarali, kad bi 150 opština odvojili po 100.000 evra u budžetu, na 3 godine mi bismo nabavili 45.000 junica ili skoro 1.000.000 tona mleka dnevno, što bi sigurno rešilo sve probleme sa snabdevanjem ne sebe, samo Srbije, možda i ovog otvorenog Balkana. Svilajnac ima tradiciju dugo jedan vek u uzgoju simentalske rase, zatim ima hranu potrebnu za gajenje goveda, a ovde smo naišli na ogromnu podršku lokalne samouprave, koja ima odličnu evidenciju i brigu o proizvođačima, izjavio je Cvetić i istakao da će mlekara biti izgrađena na prostoru od 2 hektara u naredne 2 do 3 godine. Master Frigo, matična kompanija, ima joint venture sa jednom najvećih kompanija u svetu, japanskom kompanijom Itochu, i mi smo napravili jedan probni balon prethodne 3 godine u voću, gde imamo 10 hladnjača u Srbiji, imamo centralnu hladnjaču, imamo kompletno preko nje dostupna sva svetska tržišta. Znači, mi smo prisutni sa zamrznutim voćem, sa paketom i u Americi, Japanu, Australiji, Skandinaviji itd. Uradili smo jedan primer sa voćarima, taj isti način bi hteli da preslikamo, da uradimo to i sa mlekom. S obzirom da imamo naše vlasništvo 2 mlekare, kapaciteta, znači 250 i 150 hiljada litara, znači negde oko 400 hiljada litara, investirali smo potpuno u to novo, uradili automatizaciju itd. i za sve to je neophodna normalna sirovina. Razmatrali smo na koji način da krenemo,
Napravili smo sada, imamo sabirne centre Čačak, Valjevo, Šabac, Zlatibor i Blace. Po nekim analizama koje smo mi radili dugoročno, opština Svilanac je bila među spisku, među prvim ljudima da je to interesantno. Mi znamo svi da je tu simentalac davno došao u Svilanac i da ovdje postoji proizvodnja hrane čim bi mogli da hranimo to, ta grla. Opština Svilajnac je pravi primjer dobre prakse i primjer kako se može raditi u Srbiji, istakao je na kraju Cvetić. U okviru Miholjskih susreta sela u Belopalanačkom selu Crvena reka održana je manifestacija Dan proje. 20 takmičara nadmetalo se u izradi najbolje proje, a bilo je raznovrsnih proja, od onih tradicionalnih slanih pa sve do slatkih proja nalik kolaču. Manifestaciju je otvorio Rade Mladenović, predsjednik mesne zajednice Crvena reka, koji je istakao značaj organizovanja Dana proje za sve meštane ovog sela, jer se selo na ovaj način oživljava. Mladenović kaže da je kvalitet organizovanja manifestacije iz godine u godinu sve bolji. Kao što se sve menja, i ova manifestacija se sigurno menja, osavremenjuje, ali opet da se vratimo na početak, kad smo krenuli, kad nismo ni očekivali da će to da živi 13 godina i nadamo se još mnogo, mnogo više. I sad imamo i nove, da kažem, ljude koji nam pomažu, pre svega iz Ministarstva za brigu o selu. Uključila se turistička organizacija u zadnjih možda 10 godina, tako da je to doprinelo i kvalitetu i boljoj organizaciji i to se, nadam se, i vidi. Ministarstvo za brigu o selu je drugu godinu za redom sponzor ove manifestacije, odnosno pokrovitelj, i to je dalo novi zamak, novu energiju ovoj manifestaciji, znači može da se tu mnogo toga bolje uradi i kvalitetnije, to se i vidi. Samo održavanje manifestacije je izuzetno bitno za sve naše meštane, za celu našu opštinu, jer pre svega okupe se i mladi ljudi, tu se razmenjuju iskustva, čuju se neke novosti i ne zaboravlja se ono što je nekada bilo. Na takmičenju u pripremanju proje bilo je i predstavnika srednje škole Nikete Remizijanski iz Bele Palanke. Manifestacija je obogaćena radionicom za decu koja su učila kako se pravi proja, ali kako se prave i korpice za proju kada ona bude gotova. Deci su se dopale ove aktivnosti, uživala su igrajući se, ali i učeći kako se pravi ovo tradicionalno jelo. Radionice je održao predsjednik udruženja Miris Zavičaja Slobodan Mitrović. O najboljima na manifestaciji Dan proje odlučivao je tročlani žiri. Direktor Belopalanačke turističke organizacije Miloš Lilić ističe važnost organizovanja ovakvih manifestacija i u selima. Ove godine imamo 18 takmičara, nije to najveći broj do sada, imali smo i 30 do sada takmičara od prethodnih godina, ali ono što je novina je da ćemo imati poput na manifestaciji Dani Banice i radionice za decu, imat ćemo i radionicu za pripremanje proje, radit će sa decom kuvari ovdje iz Bele Palanke, diplomirani da kažem kuvari koji će raditi sa decom, i plus ćemo imati jednu lepu radionicu za pravljanje korpica od papira za proju, i to je novina u odnosu na prošlu godinu. Nadam se da će deca uzeti učešće na ovoj manifestaciji, da će biti dosta dece koje će se takmičiti, u stvari neće se takmičiti, to neće biti takmičarskog karaktera. Svako dete koje učestvuje na manifestaciji dobit će po jednu majicu i jednu kecelju sa logom Dana proje, tako da ćemo ispoštovati tu decu koja su prvi put na ovoj manifestaciji. Gledat ćemo da mi uvijek gledamo da nekako uskladimo termin za ovu manifestaciju, da to bude ustaljeno, da li da to bude jun, da li da to bude septembar. Čini mi se možda da je bolje malo da bude septembar, da malo više ljudi ima ovdje u Crvenoj reci nego prošle godine, nego preprošle godine. Tako da, mi se trudimo da je ispromovišemo, što je naš zadatak kao turističke, i da logistički pomognemo ovu manifestaciju. Mi smo kao organizatori, što se tiče ove manifestacije, zadovoljni. Na Danu proje dodeljeno je ukupno 5 nagrada. Program su potpunili i nastupi članica baletske sekcije Ustanove kulture Remezijana, koje su izvele 4 koreografije, kao i nastup članice dramske sekcije ove ustanove. Organizatori manifestacije Dan proje bili su Turistička organizacija Bele Palanke,
mesna zajednica Crvena reka i osnovna škola Jovana Ranđelović, a pokrovitelj opština Bela Palanka i Ministarstvo za brigu o selu Republike Srbije.